toku noći, tačnije oko 01:30, u svojoj pekari, koja se nalazi u sklopu svoje porodične kuće u mestu Begeću, pronađeno je beživotno telo Stojanovskih Slobodana 52. godište. Ono što je konstatovano jeste da su povrede nanete oštrim predmetom u predelu tela Stojanovskih Slobodana. Posle izvršene obdukcije, tačno će se utvrditi šta je uzrok smrti. Policija je odmah preduzela operativne mere na rasvetljavanju ovog događaja. I tom prilikom je do sada privedeno više lica koja se mogu dovesti u vezu sa ubistvom Stojanovskog. Radi se o licima koja su sklona konzumiranju alkohola, a koja su bila u čestom ili maltene svakodnevnom kontaktu sa pokojnim Stojanovskim. Ono što želim ovom prilikom da kažem, to je činjenica da ovo krivično djelo nije izvršeno po bilo kojoj nacionalnoj osnovi, niti je motivisano događajima na utakmici Srbije i Albanije. Niti se može dovesti u bilo kakvu vezu sa zadnjim događajima kada su razbijani objekti ili izlozi lica, odnosno objekti koji su u vlasništvu lica druge nacionalnosti. Ono što želim kao direktor policije da poručim jeste da je policija obavezna i spremna da pruži zaštitu svakom građaninu Republike Srbije, bez obzira na nacionalnu ili bilo kakvu drugu pripadnost. Mi već danas i u Novom Sadu, i u Sremskoj Mitrovici, i u Vršcu privodimo više lica na poligrafsko testiranje koja se mogu dovesti u vezu sa zadnjim događajima koji se dešavali na objektima koja su u vlasništvu lica druge nacionalnosti. Jednostavno, želimo da kažemo da građani Srbije moraju verovati u policiju i da policija mora pružiti bezbednost svakom građaninu bez obzira na nacionalnu ili bilo kakvu drugu pripadnost. Ono što također želim da kažem, da je policija izuzetno angažovana na rasvetljavanju ne samo ovih događaja, nego na i obezbeđenju i raznih sportskih manifestacija i drugih događaja koji se dešavaju. Već danas u Srbiji je angažovano više od 5000 policijskih službenika na obezbeđenju fudbalskih utakmica, od samog derbija fudbalske utakmice Partizana i Zvezde do i onih nižerazrednih utakmica. Tako da želim da kažem da javnost mora da shvati ulogu policije, da policija mora biti ta koja mora garantovati bezbednost i sigurnost svakog građanina ove države.